Poštovani prijatelji, dobroveče i dobrodošli na završno veče festivala Dani Milivoja Martinovića Martina. Pozorište Janko Veselinović, čuvajući uspomenu na Milivoja Martinovića, jednog od osnivača pozorišta, reditelja i glumca, već 18 godina svake jeseni organizuje smotru pozorišni Dani Milivoja Martinović Martin, na kojoj domaća publika ima priliku da pogleda predstave koje su prethodne sezone obeležile pozorišni amaterizam Srbije. Ove godine, na veliku žalost, pre svega publike organizatora, ovaj festival je, zbog pandemije koronavirusa, morao biti organizovan u malo drugačijem online formatu, ali nas to nije sprečilo da podjednako uživamo u čaroliji zvanoj pozorište. Na adresu Kulturno-obrazovnog centra u Bogatiću pristigao je dvocifren broj snimaka, a Umetnički savet festivala imao je težak zadatak da odabere 6 predstava. Neki snimci predstava nisu svojim kvalitetom ispunili kriterijume, iako se umetnički dojam komada nije dovodio u pitanje. Na repertuaru ovogodišnjeg festivala Dani Milivoja Martinović Martin 2020 našli su se Teatar 10 s Lukačem iz Kanade sa predstavom Igrajući žrtvu u adaptaciji i režiji Aleksandra Lukača. Zatim pozorište Stevan Sremac iz Crvenke sa predstavom Bog u adaptaciji i režiji Petra Jovanovića. Treće večeri gledali smo Centar za kulturu Masuka iz Velike Plane i predstavu Devojka modre kose u adaptaciji i režiji Miloše Jagovića. Zatim omladinsko pozorište Vožd sa Mišara sa predstavom Laža i paralaža u režiji Dušana Simića. Pete večeri videli smo pozorište Milivoje Živanović iz Požareca i predstavu Umorni u režiji Fuada Tabučića. I poslednje večeri takmičarskog dela festivala gledali smo kamernu scenu Miroslav Antić i Sente sa predstavom Epitaf u režiji Branka Vučetića. Mi smo iskreno uživali u predstavama prikazanim na ovogodišnjoj smotri, ali naš žiri je imao malo drugačiji i teži posao od nas, jer je morao doneti odluke o izboru najboljih među jednakima. A ove godine stručni žiri je radio u sledećem sastavu. Predsednik žirija Ivan Tomašević, glumac i reditelj. Član Dragan Jovičić-Jović, reditelj. Član Ivana Terzić, diplomirani glumac i pozorišni pedagog. Sada bih pozvao predstavnika žirija da mi se pridruži. Žiri pozorišnih dana Milivoja Martinović Martin 2020. godine doneo je sledeće odluke. Za najboljeg mladog glumca ili glumicu nominovani su Marko Pantović za ulogu Marka u predstavi Devojka modre kose u adaptaciji režiji Miloše Jagodića, pozorište Masuka Velika Plana. Una Milošević za ulogu Jevre, predstava Devojka modre kose u adaptaciji režiji Miloša Jagodića, pozorište Masuka iz Velike Plane. I Teodora Tomić za ulogu Jelice, predstava Laži i paralaža u režiji Dušana Simića, omladinsko pozorište Vožd Mišar. Nagrada se jednoglasno dodeljuje Teodori Tomić. Nažalost, Teodora nije mogla da stigne, tako da će moju nagradu naknadno uručiti. Za žensku epizodnu ulogu nominovane su Živoslava Nena Bajić za ulogu Stake, predstava Devojka modre kose u adaptaciji režije Miloša Jagodića, pozorište Masuka iz Velike Plane. Aleksandra Ćevap za ulogu Draginje, predstava Devojka modre kose u adaptaciji režije Miloša Jagodića, pozorište Masuka Velika Plana. Jelena Solujić za ulogu Majke, predstava Igrajući žrtvu u adaptaciji režije Aleksandra Lukača, pozorište Teatar 10 s Lukačem iz Kanade. Nagrada se većinom glasova dodeljuje Živoslavi Neni Bajić. Hvala. Evo izvolite. Ja se od srca svima zahvaljujem. Velika mi je čast što sam večeras ovde, jer Bogatić smatram za svoj drugi grad. Na prvo mesto je moja Plana, a Bogatić je odmah iza Plane. Ili tu negde pored Plane. Hvala vam od srca još jednom. Hvala vam. Za mušku epizodnu ulogu nominovani su
Marko Bogdanović za ulogu Ali Bega, predstava Devojka modre kose u adaptaciji režije Miloša Jagodića, pozorište Masuka, Velika Plana. Saša Radovanović za ulogu Seve, narednika, predstava Igrajući žrtvu u adaptaciji režije Aleksandra Lukača, pozorište Teatar 10 s Lukačem iz Kanade. Ognjen Đukić za ulogu Mite, predstava Laža i paralaža u režiji Dušana Simića, omladinskog pozorište Božić sa Mišem. I Branislav Unginović za ulogu Darka, predstava Epita u režiji Ratka Vučevića, kamerna scena Miroslav Antić Sen. Nagrada se jednoglasno dodeljuje Branislavu Unginoviću. Cvijeta Jovanović-Mučelica za ulogu Doris Levin, predstava Bog u adaptaciji režiji Petra Jovanovića, pozorište Stevan Cvemac iz Crvenke. Nataša Rokvić za ulogu Rade, predstava Umornik u režiji Uvara Tabutića, pozorište Milivoje Živanović, Požarevac. I Mirjana Savin za ulogu Duh Bake Ardelije, predstava Epitaf u režiji Branka Vučetića, kamerna scena Miroslav Antić, Senta. Nagrada se jednoglasno dodeljuje Nataše Rokvić. Čast mi je baš, ovo je sad već druga u kolekciji sa ovog festivala. Sticajem okolnosti, ja sam i prošle godine dobila isto priznanje na ovom festivalu i ja se onako iskreno nadam da ćemo se i sledeće godine družiti, ali u pozorišnoj sali, pa ne moram da dobijem nagradu, samo da igramo. Čestitam ja vama što ste ipak našli način da festival održite i pored svih ovih otežavajućih okolnosti. I nadam se da će to od sledeće godine svi izgledati onako kao nekad. Svima nam to želim. Hvala još jednom. Za glavnu mušku ulogu nominovani su Zorana Orlović za ulogu glumca dijabetesa Vesel, predstava Bog u režiji i adaptaciji Petra Jovanovića, pozorište Stevan Sremac i Crvenka. Nebojša Milosavljević za ulogu Gazda Jevrema, predstava Devojka modre kose u adaptaciji režiji Miloša Jagodića, pozorište Masuka Vrana. Nikoli Đukiću za ulogu Alekse, predstava Laža i paralaža u režiji Dušana Simića, omladinsko pozorište Božica Mišara, i Marku Bilušiću za ulogu Sisojeva, predstava Igrajući žrtvu u adaptaciji režije Aleksandra Lukača, pozorište Teatar 10 s Lukačem iz Kanade. Nagrada se većinom glasova dodeljuje Zoranu Raduloviću. Nažalost, ni Zoki nije večeras mogao da stigne, tako da će mu nagradu uručiti naknadno. Za najbolju predstavu nominovane su Devojka modre kose u adaptaciji režije Miloša Jagodića, Centar za kulturu Masuka, Velika Plana, Laža i paralaža u režiji Dušana Simića, omladinsko pozorište Božić sa Mišara, Umorni u režiji Fuada Tabučića, pozorište Milivoje Živanović, Požarevac. Nagrada se većinom glasova dodeljuje predstavi Umorni u režiji Fuada Tabučića, pozorište Milivoje Živanović, Požarevac. Nam je da smo posle dužeg niza godina počeli smo i obnovili smo saradnju sa vašim kulturnim centrom. Nadamo se da ova saradnja biće plodna i dugo će trajati. A hvala puno organizatorima festivala, takođe članovima žirije za ovu dodeljenu nagradu. I naravno Fuadu Tabučiću koji je bio upravo zadužen za ovu predstavu i videli ste sami, režija je bila fenomenalna. A naravno i svim našim glumcima pozorišta Milivoje Živanović. Dakle, ova nagrada upravo pripada njima. Hvala vam još jednom.
za najbolju predstavu po mišljenju publike pripala je predstavi Laža i paralaža u režiji Dušana Simića, Omladinsko pozorište Bože sa Nišara. Naše kolege sa Nišara, nažalost, nisu mogle da dođe večeras, tako da ćemo i njima morati nagradu naknadno da uručimo, izvinjavam se. I ostalo nam je još da dodelimo nagradu koju sa velikim ponosom dodeljujemo za afirmaciju pozorišnog amaterizma u Srbiji i koja nosi ime velikog reditelja, glumca i čoveka koji je živeo za pozorište i pre svega našeg velikog prijatelja Zorana Đondića. Ova nagrada je specifična po tome što je može poneti pojedinac, pozorište, ustanova kulture ili bilo ko ko doprinosi očuvanju pozorišnog amaterizma. Nagradu svake godine dodeljuje Savet festivala, a ove godine odlučili su da nagrada ode u ruke pozorišta Bata Bulić iz Petrovca na Mlavi. Hvala puno. Hvala puno vašem kulturnom centru i pozorištu. Mislim da je ovo nagrada koju u stvari svi mi koji smo večeras ovde i sva pozorišta uopšte koja su učestvovala amaterska zaslužuju i to je jedna zajednička nagrada jer je, svi mi znamo, amaterizam pre svega jedna velika ljubav. Petrovačko pozorište od ove godine nosi naziv Dragoljub Milosavljević Gula. Ja bih želela da to podelim sa svima vama, po našem poznatom, jel te, jugoslovenskom glumcu koji je iz Petrovca, ali naravno i Bata Bulić je ostavio veliki trag i mi se ponosimo tom višedecenijskom tradicijom da je tako pozorište nosilo ime. Kao i svi vi, nadam se da će sledeće godine ovde u Bogatiću ponovo se igrati tamo gde treba i da ćemo se svi opet skupiti. Iskreno sam srećna što vas sve vidim i što smo se skupili i ovako večeras. Hvala vam puno. A ja bih sada samo podelila i zahvalnice za učešće na ovim pozorišnim danima. Dakle, zahvalnica Teatru 10 s Lukačem, Toronto, Kanada. Oni, naravno, nisu mogli biti tu večera sa nama. Kamernoj sceni Miroslav Antić i Sente. Ni oni nisu tu večera. Pozorištu Pozorištu Milivoje Živanović iz Požarevca. Jel može neko? Omladinskom pozorištu Vožd Nišad. Pozorištu Masuka Velika Plana. I pozorištu Stevan Sremac iz Crvenke. Oni U ime pozorišta Janko Veselinović, Kulturno-obrazovnog centra Bogatić i Saveta festivala i stručnog žirija, čestitam svim nagrađenim i želim im još puno nagrada u budućnosti, ali večeras ovdje nije kraj. Naše pozorište ove godine proslavlja 70 godina postojanja. Pozorište u Bogatiću nastalo je 1950. godine, a prva predstava amaterskog pozorišta Janko Veselinović je bila Sumnjevo lice Branislava Nušića u režiji Božidara Vlajica, izvedena u martu iste godine. Van područja opštine Bogatić, pozorište se prvi put pojavilo 1954. godine na smotri kulturno-umetničkog društva Podrinje sa predstavom Ugašeno ognjište u režiji Milivoja Martinovića. Nizala su se potom učešća na brojnim smotrama i festivalima širom Srbije, odakle se trupa vraćala sa priznanjima za najbolje glumca, glumicu, režiju, scenografiju, muziku, predstave u celini i brojnim drugim nagradama.
I narednih godina i decenija mačvanski amateri skretali su pažnju kulturne javnosti i renome gradili kvalitetnim predstavama nakon kojih se neretko čulo mišljenje publike, ali i kritičara da mogu stati rame uz rame sa profesionalnim ansamblima. Koštana pozdravi nekog Mećava, Prsten u izvoru, Vetar nad Srbijom, Kolubarska bitka, Sveti Georgije ubiva Aždahu, Ruženje naroda u dva dela, Profesionalac, Urnebesna tragedija, Sumnjevo lice, Putoviće pozorište, Rikoti, Rodoljupci, Murlin Murlo, Laki komad, Tresorele, Bokeški demol, Karolina Neuber, Putoviće pozorište, Rikoti, samo su neki u nizu komada predstavljenih na sceni u Bogatiću. Najviše predstava tokom najuspešnijeg perioda u istoriji pozorišta 80. i 90. godina i u prvoj dekadi ovog milenijuma režirao je Zoran Đundić. Zapaženim ulogama istoriju pozorišta Janko Veselinović ispisalo je na desetine glumaca. Milivoje Martinović, Zvonko Berić, Dragoljub Đenadić Đena, Dragoslav Dakić Daka, Raša Vukomanović, Rajko Pavić, Revizor Nešić, Dragojlo Petrović, Miroslav Ković Tesla, Ruža Vukotić, Ninko Kovačević, Jelica Đonlić, Dragomir Ninković, Ruža Radovanović, Dragan Srnić, Zoran Đonlić, Branislav Ković, Desa Kovačević, Milenko Ljubinković, Slaviša Perić, Klara Kakučka, Žarko Stojanović, Anita Ercegočević, Ivana Terzić, Miroslav Perić, Mina Šanković, Miloš Jurišić i mnogi drugi. U pozorištu su se u okviru dečije scene kojom je rukovodio Zoran Đonlić od 2008. godine okupljali najmlađi glumci. Već 7 godina zaredom talentovani mačvanski srednjoškolci u okviru omladinske scene koju vodi glumica Ivana Terzić izvode drame i vodvilje nagrađivane na festivalima širom Srbije. Pozorišni amaterizam čine pre svega ljudi koji su zbog ljubavi prema teatru spremni da mnogo toga žrtvuju i daju. E, zbog toga smo mi večeras odlučili da se ovim ljudima bar na neki način odužimo i damo im do znanja koliko cenimo i poštujemo sav njihov trud i ljubav prema našem pozorištu. Nažalost, zbog ograničenog broja ljudi koji bi večeras mogao da prisustvuje u ovoj svečanosti, nismo bili mogućnosti da pozovemo sve koji su večeras trebala da budu uručena priznanja, ali ćemo ih svakako pomenuti. Hajde prvo da krenemo sa onima koji su večeras tu. Pozorište Janko Veselinović Bogatić dodeljuje priznanje Branislavu Koviću za 35 godina vernosti i doprinos u radu pozorišta. Inače, zaboravio je da kaže da krećemo ono od najmlađih, pa onda kako... Miroslavu Miši Periću za 20 godina vernosti i doprinos u radu pozorišta. Ivani Terzić za 20 godina vernosti i doprinos u radu pozorišta. Mini Šanković za 20 godina vernosti i doprinos u radu pozorišta. Moram da kažem nešto. Veliko mi je zadovoljstvo što u godini jubileja pozorišta i ja obeležavam svoj mali jubilej. Prvih 20 godina u ovom pozorištu planiram još najmanje 3 puta toliko. Meni ovo priznanje mnogo znači. I mnogo sam večeras emotivna. I ljudi koji se bave ovim poslom razumeju i znaju šta znači dobiti ovako nešto od pozorišta koje je vaša matična kuća. Izvinjavam se. Htjela sam još samo jednu rečenicu. Pored porodice, moje porodice u ovom pozorištu, najveće bogatstvo koje sam tokom ovih 20 godina stekla ste, poštovani prijatelji, vi i naši prijatelji širom Srbije, i hvala vam što ste večeras došli ovde da sa nama podelite ovu našu radost. Miroslav i Miri Kovačević za 15 godina vernosti i doprinos u radu pozorišta. Milošu Jurišiću za 5 godina vernosti i doprinos u radu pozorišta. Ja sam čuo
Pozorište Janko, ali inače ovde malo ste što plaćate. Pozorište Janko Veselinović Bogatić dodeljuje diplome Mladenu Jurišiću za višegodišnji rad i doprinos pozorištu. I diplomu Milanu Kovačeviću za višegodišnji rad i doprinos pozorištu. Takođe, pozorište dodeljuje priznanje za dugogodišnji doprinos u radu pozorišta i Milovanki Mikici Jošić, Klari Kakučki, Draganu Martinoviću, Desanki Kovačević, Nenadu Bogićeviću, Marku Pejdiću, Slaviši Periću, Dragojlu Petroviću, Ruži Vukotić, Ruži Radovanović, Draganu Srniću, Aniti Arcegočević, Žarku Stojanoviću, Draganu Petroviću i Goranu Ljubaniću. Pozorište Janko Veselinović Bogatić dodeljuje priznanja Jelici Đonlić za 50 godina vernosti i doprinos u radu pozorišta. Milenku Ljubinkoviću za 45 godina vernosti i doprinos u radu pozorišta. I Dragomiru Ninkoviću za dugogodišnji doprinos u radu pozorišta. Posthumno se dodeljuju priznanja Đurici Paniću i Slobodanu Galu Zablaćanskom, koja će biti uručena njihovim porodicama naknadno. Ja bih još jednom želeo da čestitam svim nagrađenima i da se u buduće družimo u što većem broju. I svima znanih razloga, ove godine festival je održan u online formatu. Festival je trajao i trajaće dok god su ovi ljudi ovde i ništa nas neće sprečiti da i u narednih godina čuvamo sećanje na ljude koji su postali pre nas, da poštujemo ljude koji su trenutno ovde. A hvala Bogu, tu je i mnogo mladih glumaca koji će nastaviti da održavaju ovaj kontinuitet koji traje već 70 godina. I naravno, do godine u punoj sali sa publikom. Pa evo, ove godine, da ne kažemo sve na veliku žalost, ja bih rekao pre na jedno veliko zadovoljstvo i na sreću, ipak u ovoj situaciji Dani Milivoja Martinović su održali u Bogatiću, bez obzira na ovu situaciju. Kao što sam u prethodnim izjavama najavio i govorio, Kulturni centar Bogatić je održao sve svoje manifestacije, bez obzira na aktualnu epidemiološku situaciju. Ono sve što je bilo predviđeno planom i programom Kulturnog centra Bogatić, do danas je sve održano. Veliko mi je zadovoljstvo da smo uspeli da na ovakav način održimo ove pozorišne susrete i dane. I rekao bih da sam presrećan atmosferom i onim što se večeras dešava ovde u našem Bogatiću. Bez obzira na uslove, na situaciju, jedna velika ljubav je ovde večeras prikazana i pokazana kroz jedan, kažem, amaterski rad. Ljudi su presrećni što smo mi ovo održali i jedan Bogatić kao jedna mala sredina je uspela da održi svoje manifestacije, svoje programe, a i ove pozorišne susrete. Takođe, malo mi je žao što ipak jedan veliki jubilej, ono što je vrlo, vrlo značajno za Bogatić, ljudi nisu svesni koje bogatstvo imamo, šta imamo, 70 godina pozorišta Janko Veselinović. Ovde večeras sa nama nisu svi naši glumci tu i saradnici i prijatelji koji su prošli kroz pozorište, zato mi je žao što nisu u mogućnosti bili da to na jedan pravi takvatan način proslavimo. Ja se nadam da ćemo u nekoj budućnosti to ispraviti i da ćemo vratiti se u našu salu, na naše pozorište. Ono isto što kažem, to je, mi možda nismo uskraćeni, mi smo učestvovali u radu pozorišta, u radu ovog festivala, uopšte mi koji smo, da kažem, direktni izvršioci ovog našeg posla, ali uskraćena je publika dosta u Bogatiću i publika je navikla da 7 do 10 dana gleda i uživa ono što smo organizovali i priređivali. Također se nadam da u nekom narednom periodu prelazit ćemo sve ovo i da ćemo vratiti i publiku i sve naše manifestacije i da ćemo ovaj amaterizam održati i da će to opstati i da ćemo i dalje uživati ono što smo priređivali u našoj sredini.